Poštovani gledalci, dobro vam jutro. Ovo su naravno minuti posvećeni afirmaciji nevladinog sektora. Kao što svi znamo, Crna Gora se nalazi u procesu evroatlantskih integracija. Dakle, to će biti naša tema za ovo jutro, a tim povodom sa nama su jutros gospoda Aleksandar Dedović i Bojan Jovović iz NVO Alfa Centar. Gospodo, dobro jutro. Dobro jutro i pozdravljamo sve gledalce televizije 777. Dakle, evo od oktobra ili tako 2006. godine postoji vaša nevladina organizacija, a ciljevi formiranja su jasni. Dakle, promovisanje i zastupanje stava da svi građani imaju pravo na miran, bezbjedan i dostojanstven život bez obzira na pol, rasnu i političku pripadnost, profesiju i ostale razlike. Da li je za tako nešto, kad kažem za tako nešto, prije svega mislim, dakle, pravo na mir i bezbjedan život, da li je za tako nešto neophodan ulazak u NATO? Pa, za tako nešto i nije neophodan ulazak u NATO, ali je sigurno dovoljan uslov za jednu zemlju koja želi i koja bude članica NATO saveza, da je već izgradila svoje institucije, da je već u njoj dovoljan nivo vladavine prava i da se u njoj građani osjećaju sigurni, bezbjedni i zaštićeni. Kao što ste i rekli, u oktobru 2006. godine, znači samo par mjeseci poslije obnove naše državnosti, grupa građana u Nikšiću je analizirala i ta pitanja geopolitike i bezbjednosti i potrebe članstva Crne Gore u tom momentu jedne mlade, novo obnovljene države sa veoma, veoma skromnim kapacitetima i skromno izgrađenim institucijama, prilično neprofesionalnim, a imajući u vidu sve one recidive prošlosti koje nosi ovaj dugački period i komunizma i, da kažemo, jednopartijskog sistema, u ovom multipartijskom sistemu, u ovoj demokratizaciji, u ovoj tranziciji u kojoj se Crna Gora naša, mi smo zaključili da je ovakvoj Crnoj Gori i tekako neophodno biti članica jednog kolektivnog sistema bezbjednosti bilo kojega. Analizirajući dalje, zaključili smo da je NATO savez u tom momentu, pa evo i danas, jedini savez koji može da ponudi Crnoj Gori ono što su njeni interesi i što su interesi njenih građana, a to su mir i bezbjednost na dugi period, koji će kasnije rezultirati i stabilnošću u ovakvom rovitom regionu Zapadnog Balkana, a time obezbijediti ambijent i preduslove za ekonomski i svaki drugi naučni i tehnološki razvoj jedne države kao što je Crna Gora. Zaključili smo da sa kapacitetima kojima raspolaže Crna Gora nikako nije u situaciji da sama organizuje ove sisteme odbrane koje sam pomenuo, da organizuje svoj obavještajni i bezbjednostni sektor, da redefiniše ulogu i demokratsku kontrolu oružanih snaga i cijelog bezbjednostnog sektora, tako da smo u tom periodu, znači davne 2006. godine, lansirali jednu ideju o interesu, potrebi i nuždi članstva Crne Gore u kolektivnom sistemu bezbjednosti kakav NATO savez danas nudi svojim članicama i svojim budućim članicama. Vaš mladi kolega Bojan je od kada u NVO Alfa Centar, kako je vaše viđenje i kako to izgleda iz vaše vizure, dakle Crna Gora u NATO? Da, pa evo već 5 godina sam u Alfa Centru, još od 2010. godine, kada sam zajedno sa mojim drugom pobjedio na Alijanti takmičenju, tada prvom koje se organizovalo u Crnoj Gori i koje je organizovao Alfa Centar. I već od tada sam aktivno uključen u sve ovaj projekte koje Alfa Centar sprovodi na ovom pitanju, po pitanju NATO-a i po pitanju ostalih programskih aktivnosti Alfa Centra. Zaista mislim da mladi ljudi se sve više interesuju za ovakve teme i da shvataju značaj toga da oni treba da budu uključeni u cijeli ovaj proces koji je ne samo vezan za spoljnu politiku i bezbjednost, već za ukupno stanje u društvu i zaista mislim da mladi ljudi uviđaju potrebu da i oni budu aktivni učesnici cijelog ovog procesa. Programsko djelovanje organizacije se odvija u 4 pravca, ili tako, analiza i istraživanje civilno-vojnih odnosa i podrška procesima članstva Crne Gore u NATO. Dakle, bezbjednost u saobraćaju, to je drugi, omladinski program i programi u lokalnoj zajednici. Koji od ovih programa je najsloženiji? Kako se sprovode? Pa svi su podjednako složeni ili podjednako komplikovani ili podjednako interesanti i podjednako energije, volje, vremena i emocija tim Alfa Centra ulaže u realizaciju svih tih projekata. Ono što je zajedničko za sve te programe je upravo pitanje bezbjednosti, recimo oblast koja se po nama nedovoljno mnogo ili nedovoljno dobro tretira u crnogorskoj zajednici. Uglavnom je pitanje bezbjednosti nešto što je ostavljeno institucijama kao što su vojska, policija
ili obaveštajne službe. Mislimo da civilni sektor i tekako ima svoju ulogu i potrebu angažovanja u tom dijelu, jer bezbjednost je nešto o čemu se možda i najmanje razmišlja kao kiseonik, to ja imam ovako priliku često da kažem, o bezbjednosti se razmišlja tek kad počne da nam nedostaje. Onda pomalo i nervozno tražimo najbolja moguća rješenja. Kao što znamo, jedan period 90. godina iza nas ostavio i tekako traga na i svakom polju, i ekonomskom, bezbjednosnom i psihosocijalnom građana Zapadnog Balkana. Pa evo, vratit ćemo se samo skoro teroristički napad u Kumanovu koji nije bio ni tako daleko, ni tako davno. Da ne pominjem i ostale incidente. E, posebno kada govorimo o bezbjednosti, to su mogućnosti nastanka prirodnih katastrofa i nesreća, industrijskih katastrofa i nesreća, požari, poplave, zemljotresi. To je sve nešto što se dešava u svim zemljama, po cijelom svijetu. To je nešto što smo svjedoci da se dešava i u Crnoj Gori. To je nešto u čemu treba sva zajednica da bude okupljena oko istog zadatka. Ne samo prepustiti bezbjednosti, pitanje bezbjednosti institucijama. U zapadnim zemljama i uređenim zemljama, demokratskim zemljama, postoji ta bezbjednostna kultura gdje građani itekako doprinose odbrani svoje zemlje u smislu da, ne znam, u Velikoj Britaniji postoje tako grupe građana, watchersi, organizovani na nivou komšiluka, zgrada, stambenih kvartova i tako dalje, koji pažljivo prate šta se dešava u njihovom okruženju, na vrijeme reaguju, primijete potencijalne prijetnje, sumnjive radnje, prijave nadležnim organima i tako se svi zajednički bore protiv tih pošasti kao što su kriminal, kao što su, ne znam, različite vrste krivičnih djela koje se dešave. Ono što je naša bila ideja je da svojim radom i svojim aktivnostima doprinosimo tome da svaki građanin bude i kako važan nosilac i stup odbrane ne samo svog komšiluka, nego i cijele države, jer ako smo često u situaciji da primijetimo da neko ima namjeru da izvrši krivično djelo, da obije komšijsko auto ili da uzme kastafon iz njega, mi smo, nažalost, takav narod koji je više sklon tome da to prećuti, previdi i napravi se da nije ništa bilo. Jer se ne tiče nas. Ne tiče se nas, a onda, boga mi, i dosadašnja komunikacija sa policijom je bila takva da prije dođe počinilac krivičnog djela kod vas da vas pita zašto ste uopšte to prijavili, nego inspektor koji ima zadatak da traga za tim. Svjesni smo te činjenice, svjesni smo toga momenta u Crnoj Gori, svjesni smo i tih navika crnogorskih građana i na nama je također, kao što ste i vi dobro pročitali, misija da svim građanima Crne Gore, bez obzira na sve razlike, obezbedimo jedan miran, siguran život i da povratimo povjerenje u institucije, povjerenje u policiju, povjerenje u sudove, povjerenje u tužilaštvo, i mislim da smo na zaista dobrom putu, jer građani sve više uviđaju potrebu svog ličnog angažovanja, kao što je mladi kolega rekao u svemu tome, pred nama je dug proces. Kao nevladna organizacija iz Nikšića smo u veoma skromnim kapacitetima dati ono najbolje što možemo i da bi se stvari popravile na bolje. Sigurni smo da smo na jednom dobrom putu, da ćemo za nekih 30 godina, ne samo u ovoj oblasti bezbjednosti, nego i oblasti bezbjednosti u saobraćaju, što ste pomenuli, stvoriti generaciju crnogorskih građana koji će saobraćajna pravila poznavati i poštovati kako u Crnoj Gori, tako i u inostranstvu. Stvorit ćemo jednu bezbjednu klimu u kojoj će građani nesmetano moći da prelaze ulicu na mjestima u kojima je to dozvoljeno bez provjeravanja da li je sigurno zeleno svjetlo na semaforu za pješake ili da li postoji pješački prelaz. Stvorit ćemo jednu atmosferu u kojoj će građani respektovati jedni druge, jer saobraćajne nesreće se ne dešavaju isključivo drugima, one se dešavaju svakodnevno i u svim zemljama, ali smatramo da u Crnoj Gori sa ovolikim brojem stanovnika, sa ovakvim stanjem puteva, moramo preduzeti sve što je u našoj moći, koordinirajući sa drugim institucijama u sistemu, da broj povrijeđenih i poginulih Crnogoraca i Crnogorki na ulicama Crne Gore bude što manje, odnosno nula na kraju, jer to je nešto na što se može i mora uticati. Mora, jednostavno. Evo, pomenuo je Bojan, dakle, Alijante mrežu, članice ste, dakle, te međunarodne mreže koja sprovodi takmičenje među srednjoškolcima, jel tako, u 18 zemalja na temu euroatlantskih integracija i NATO-a. Kako je bilo na takmičenju koje je nedavno završeno, ako dobro shvatim? Da. Članica Alijante mreže smo od 2009. godine. Ove godine se po šesti put organizovalo to takmičenje u Crnoj Gori i evo, upravo prije nekoliko dana smo odabrali pobjednika ovogodišnjeg nacionalnog Alijante takmičenja, i to su Đorđe Mijović i Vladimir Fatić iz srednje škole u Plavu.
Oni će ove godine predstavljati Crnu Goru na svjetskom finalu Alijante takmičenja koje će biti održano u Litvani krajem juna mjeseca. Također, drugi su bili također učenici iz Plava i treći iz Nikšića. Zaista smo ponosni na činjenicu što ovako jedinstveno takmičenje organizujemo u Crnoj Gori. Ovo takmičenje se organizuje u još 18 zemalja širom Europe i prvi put ove godine i preko okeana Kanada je učesnik također ovog takmičenja. I zaista je jedinstveno takmičenje za srednjoškolce. Ima za cilj da podigne nivo informisanosti srednjoškolaca o aktuelnim bezbjednosnim pitanjima i geopolitičkim pitanjima i također da testira njihove vještine saradnje u otežanim uslovima, kakvi će biti u Litvaniji, gdje će oni imati neke provjere koje su kao što su orijentiring, fizičke vježbe, free climbing, kampovanje, tako da zaista će imati jedno nevjerovatno iskustvo koje će moći da podijele i sa vršnjacima ovdje i da vide u stvari kako ta saradnja među vršnjacima djeluje u takvim otežanim uslovima. Da, osnivači ste također i Alfa Alijanse koju čine 4 nevladine organizacije iz regiona, ili tako? Tako je, Alfa Alijansa je formirana prije 7 godina i čine organizacije iz Zagreba, Novog Sada, Vranja i Sarajeva. Naravno, Alfa Centar je, eto da kažem, predsjedavajući tom alijansom i do sada u zajedničkoj saradnji i komunikaciji realizovali smo preko 50 različitih projekata regionalnog karaktera. Ono što mi je veoma drago da iskustvo, mi smo kad smo formirali tu mrežu kao mlada država i mlada nevladina organizacija sa prilično skromnim iskustvom iz te oblasti, namjera nam je bila da napravimo transmisiju i prenos tog znanja i iskustva iz tih zemalja koje su eto već bile korak bliže Evropskoj uniji i NATO. Podsjetit ću da je Hrvatska odavno već i članica Evropske unije i NATO, a Bosna i Hercegovina posebno, Srbija također. Ali evo, mi smo već poslije ovoliko niza godina u situaciji da svoje znanje iz Crne Gore izvozimo, u smislu poklanjamo kolegama u regionu i zato smo posebno ponosni jer do sada za 9,5 godina našeg rada u Nikšić smo donijeli 8 međunarodnih nagrada koje su otprilike u toj oblasti doprinosa razvoju ideje euroatlantizma, mira i stabilnosti u regionu. To nam je posebno drago. Mislimo da je regionalni euroatlantski kamp je neki koncept ideja o kojoj možemo i kasnije malo govoriti i takako zaslužno za sve to. Radimo na međusobnom pomirenju, na boljem upoznavanju različitosti građana Zapadnog Balkana i Jugoistočne Europe, na njihovom prepoznavanju, upoznavanju i razumijevanju drugačijih i religija i etničkih razlika, jezika, kultura, običaja, tradicija. Kao što smo rekli i u uvodu, da. Tako, upravo to. I mislimo da su zaista te različitosti jedno bogatstvo, a da konstanta koja treba da okuplja sve građane Zapadnog plana je upravo mir, mir i mir i ništa drugo. I u miru se može i učiti, studirati, zapošljavati, družiti. Sigurni smo da smo evo već za 9 godina napravili jednu veliku mrežu mladih, talentovanih ljudi, budućih, zaista donosilaca odluka u zemljama u kojima oni žive i rade, ljudi koji su upoznali Crnu Goru iznutra, ljudi koji su upoznali svoje crnogorske vršnjake, što smatramo da je itekako veoma važno za buduće odnose Crne Gore u međunarodnim odnosima. Nažalost, nije smo jedinstveni, odnosno nije smo saglasni, mislim na Crnu Goru, naravno kada je u pitanju ulazak u NATO. Da li imate informaciju koliki procenat Crnogoraca se zalaže za ulazak u NATO? Pa, odgovorit ću precizno na vaše pitanje. Zalaže se možda njih 10%. Po mom mišljenju, više od 50% ima afirmativan stav prema članstvu u alijansi. A istraživanja pokazuju da su ti procenti od 34 do 36. Sad ćete mi dozvoliti zašto kažem zalaže se. Zalaže se jer nevladna organizacija Alfa Centar je jedan možda od 2 ili 3 nevladne organizacije koje jasno zastupaju svoj stav, javno ga iznose i argumentovano ga dokazuju i brane u svim mogućim uslovima sa svim sagovornicima i u svim krajima Crne Gore i regiona i ponosno mogu da kažem da smo za 9,5 godina realizovali oko 200 različitih projekata i aktivnosti iz ove oblasti. Nama je uživanje i zadovoljstvo raditi sa ljudima koji ili imaju izrazito negativan stav prema članstvu u NATO savezu ili nisu još uvijek formirali svoj stav, odnosno nemaju svoje mišljenje iz razloga što nemaju dovoljno argumenata za ili protiv. Kada kažem da po mom ličnom utisku više od 50% građana, da li su to oni građani koji nama svakodnevno
ili prilaze, ili pišu, ili se javljaju putem maila, telefona, na Facebook stranici Alfa Centra. Zaista se vidi velika podrška, što nikako ne mogu da kažem da je tako i stanje realno u crnogorskom društvu, ali ti građani koji podržavaju članstvo u NATO i koji vide korist od toga, benefite, nuždu i potrebu u smislu gdje ćemo kukala na majka i tako dalje, vjerujte da je ogroman broj takvih građana Crne Gore kojeg negdje i razumijem. Ti građani nemaju ni potrebu, ni obavezu, a nemaju izgleda ni volje ni interesovanje da o toj temi pozitivno pričaju u svojim porodicama, u svom komšiluku, u svom društvu, na svom radnom mjestu i tako dalje. Jer je većinski stav da NATO nije potreban Crnoj Gori. I vraćamo se opet onaj, da kažem, mentalitet nas Crnogoraca koji je, evo, nažalost, takav, malo više građanske hrabrosti ne bi škodilo svima nama, da jasno i glasno iznesemo svoj stav bez obzira što se on kosio ili nije u skladu sa većinskim stavom i mišljenjem. Uglavnom, evo, vidimo da, što je kolega rekao, veliki broj iz godinu u godinu mladih ljudi se sve više interesuje za ove teme i mimo škola, mimo srednjih škola, sa njima realizujemo aktivnosti različite vrste sa studentima sa više univerziteta, sa mladima političkih partija, bez obzira da li njihovi bi stavili bili pro ili kontra NATO. Mislim da je pitanje članstva u NATO pitanje koje je posobno ove državnosti najvažnije, najozbiljnije i zaista najveće pitanje koje će na dugi rok determinisati ambijent u kome će buduća Crna Gora živjeti. Kada kažem, primijetit ćete da i u svim našim javnim istupima, pa i ovome kod vas u emisiji, govorimo o članstvu, potrebi članstvu Crne Gore u NATO. Nikako od samog početka niti smo veličali, niti imamo potrebu da glorifikujemo nešto taj NATO savez. On je postao 49. godine, formiralo ga je 12 članica, danas ima 28, Crna Gora će biti, ako Bog da, sljedeća. Mislim da su to samo u pitanju interesi kako Crne Gore i crnogorskih građana, tako i samog NATO-a kao saveza, zemalja, NATO članica. I to je nešto na čemu treba graditi budućnost ovih crnogorskih generacija. Postoje različiti emotivni razlozi koji se prepoznaju u ovom društvu, koji se često ističu. Otprilike ta NATO agresija 99. godine za jedan veliki broj građana Crne Gore i tekako je u svježem sjećanju. Žrtve se nikako ne smiju ni zaboraviti, žrtve se trebaju pamtiti, ali tu treba i napraviti taj, da kažem, otklon i distancirati, prepoznati, identifikovati tačno šta se desilo te godine i ko je tu zašto odgovora. Mnogo građana Crne Gore prepoznaje i tadašnje crnogorsko rukovodstvo kao krivca za bombardovanje, za žrtve. Neko prepoznaje NATO, neko prepoznaje Sjedinjene Američke Države kao, eto, lidera u NATO savezu. Ali mislim da je i drugi razlog emotivne prirode, a to je da svi oni koji su godinama izgarali da Crnu Goru vide nezavisnu, slobodnu zemlju, misle da će članstvom u Crnoj Gori u NATO savezu izgubiti dio suvereniteta, identiteta, svojih osobenosti i specifičnosti. Ali zaista, ako razmišljamo na jedan ozbiljan način o budućnosti Crne Gore i kako obezbijediti, kako građane Crne Gore skloniti pod jedan kišobran, jednom za uvijek ih, da kažem, relaksirati, mogućnosti stalne napetosti o eventualnim ratovima, krizama, vještačkim izazvanim ili socijalnim krizama, onda je to NATO savez i mislim da je Crna Gora na svom dobrom putu. I ono što je veoma važno glasiti, to često naglašamo, je da sam put u NATO je mnogo više značajniji nego samo članstvo u NATO. Put u NATO će naše institucije, koje su u ovom momentu već u mjeri politizovane i tamo uglavnom sjede ljudi, pripadnici i članovi određenih političkih partija, a ne profesionalci i patriote. Put u članstvu NATO i reforme koje se na tom putu preživljava crnogorsko društvo će rezultirati da Crna Gora bude zdravija, bude ispravnija, bude ponositija, da Crna Gora bude zemlja i uvaže međunarodni faktor koji će diktirati i postavljati uslove svim ostalim savezima i NATO savezu i EU i drugim zemljama. U ovom momentu moramo biti svjesni svojih skromnih kapaciteta, geopolitičkog momenta kada se ponovo čuveni hladni rat izgleda budi na različitim geopolitičkim tačkama, odnosi NATO saveza Evropske unije sa Ruskom federacijom. Ali ono tiho, ne čujemo što se kaže, neprimjetno. Svima je to jasno. I je li sada pametnije ljetni pljusak sačekati negdje na otvorenom trgu i bez zaštite, ili kad vidite da je počelo da kapaju krupne kapi, pobeći u prvi zaklon? Ja mislim da je u ovom momentu crnogorsko političko rukovodstvo donijelo pravu odluku, da je NATO članstvo nešto što je potreba i nužda i izbor i šansa Crne Gore i naših građana, i na kraju krajeva
nevladina organizacija Alfa Centar, uvidjevši sve ove godine da ta kampanja i da građani sa dosta skepse prihvataju i da govore i razmišljaju o tome, ipak se zalažemo za jedno široko izjašnjavanje građana na jednom organizovanom fair referendumu i obzirom da, ponavljam da se radi o veoma ozbiljnoj odluci, mislim da na referendumu građani treba da iznose svoj stav i mišljenje. Za sada se samo čuju stavi pojedinih političkih partija, univerziteti, akademska zajednica, akademija nauka, mediji i dalje nemaju svoj stav ili ga ne donose, čekajući možda kao do sad po običaju zadnji... Uzdržani su, da. Jeste, čekaju zadnji ovaj dan kada ćemo dobiti pozivnici, kada će ovaj možda i tada krenuti ovaj možda neki veoma veća podrška i pritisak. A mogu da kažem da sa ponosom stojim i za svake aktivnosti, za svake akcije i za svakog poteza koji Alfa Centar napravi u tom pravcu, jer će o ovome što mi ove godine radimo i čemu dajemo svoj doprinos i polju na kojemu, mogu da kažem, i izgaraju volonteri i članovi Alfa Centra, moći suditi za 30 ili 50 godina i siguran sam da će se sa drugim očima iz nekog bezbjednijeg ambijenta gledati na ovaj period koji danas ovdje trošim. Ja sam za vas imao zaista mnogo pitanja, ali vi ste ovako jednim opširnim odgovorom obuhvatili sve. Samo bih pitao još Bojana, dakle, u vezi sa React Campom. Mi smo organizatori, gdje se ove godine organizuje, kada počinje? Da, pa to je još jedan aspekt našeg rada sa mladima i zaista se ulažemo ogromnu energiju da mlade ljude uključimo u ove naše aktivnosti i upravo smo zaista veoma ponosni na taj React Camp koji će ove godine biti organizovan po osmi put od 28. augusta do 2. septembra na Vučju kod Nikšića. Pozvat ćemo ljude 9. juna da prijave, da svoje aplikacije pošalju i da učestvuju tako na React Campu, koji je zaista mjesto gdje mladi ljudi mogu diskutovati o svim aspektima članstva za NATO, mogu razmijeniti svoje iskustva kako i zemalja koji su decenijama članice NATO-a, tako i onim zemljama koje su aspiranti za članstvo kao što smo mi, kao što su još neke zemlje, a tako i one zemlje koje uopšte nisu članice NATO-a i ne žele to da postanu. Na React Campu ima uvijek prisutno, na Reactu je prisutno više ljudi iz cijele Evrope, znači do 100 učesnika uvijek imamo na React Campu, tako da smo veoma ponosni na tu našu aktivnost koju svake godine sprovodimo i koja će i ove godine biti sprovedena kao što smo i navikli. Uvijek su tu eminentni predavači od kojih učesnici kampa mogu mnogo toga naučiti i prodiskutovati sa njima o svim njihovim dilemama koje se tiču geopolitičkih stvari po cijelom svijetu, a tako i u stvari našeg članstva u NATO. Evo, da završimo sa konstatacijom da će gospodin Dedović, ali naravno i vi i svi vaši saradnici ćete biti ponosni kada eto, jednog dana u Crnoj Gori bude i mnogo bolje stanje i kada bude i mir i bezbjednije. Vi ćete vjerovatno prvi u redu ljudi kojima će pružiti ruku. Mislim da ćemo biti zadnji u redu. Ja se zahvaljujem Marko na ovoj konstataciji, ali dozvolite mi na ovaj način završim rečenicu kao znajući Crnu Goru naše odnose. Niti ja, niti bilo koji član Alfa Centra nije član političkih stranki i partija koji će sigurno u jednom momentu uzeti taj barjak i zapivati neku NATO pjesmu. Mi smo ponosni što smo dio svoga života uložili u nešto što smatramo sigurna i bolja budućnost Crne Gore i nama je to dovoljna nagrada. Hvala vam puno na gostovanju i naravno želim vam mnogo uspjeha u realizaciji daljih aktivnosti. Hvala vama na pozivu i svim gledaocima televizije 777 želimo mirnu, srećnu i sigurnu budućnost. Hvala puno. Eto, dakle, toliko za ovo gostovanje, za ovo jutro u nekom od narednih izdanja jutarnjeg programa i nove teme kad je u pitanju afirmacija nevladinog sektora.